2026 Rimac Navara predstavlja vrhunac električne hiperautomobilske tehnologije i još jednom potvrđuje zašto je Rimac automobili među najinovativnijim proizvođačima na svijetu. Ovaj model donosi nevjerojatne performanse, futuristički dizajn i napredne tehnološke sustave koji pomiču granice mogućeg u automobilskoj industriji. Rimac Navara 2026 pokreću 4 snažna elektromotora, po jedan na svakom kotaču, koji zajedno razvijaju iznimnu snagu i omogućuju impresivno ubrzanje od 0 do 100 km/h za manje od 2 sekunde. Maksimalna brzina prelazi 400 km/h, čime se svrstava među najbrže serijske automobile na svijetu. Napredni baterijski sustav visokog kapaciteta osigurava veliku autonomiju vožnje uz podršku ultrabrzog punjenja. Zahvaljujući inovativnom sustavu hlađenja baterije i motora, performanse ostaju stabilne čak i pri ekstremnim opterećenjima na stazi. Poseban sustav upravljanja momentom na svakom kotaču omogućuje izuzetnu preciznost u zavojima i maksimalnu kontrolu vozila u svim uvjetima vožnje. Aerodinamični dizajn karoserije izrađen je od laganih karbonskih vlakana, što dodatno smanjuje masu i poboljšava stabilnost pri velikim brzinama. Unutrašnjost 2026 Rimac Navara kombinira luksuz i sportsku funkcionalnost. Kabina je obložena vrhunskim materijalima poput kože i alcantare, dok digitalni zasloni visoke rezolucije pružaju vozaču sve ključne informacije u realnom vremenu. Infotainment sustav podržava napredne funkcije povezivosti, navigaciju i personalizaciju postavki vozila. Posebno razvijen sustav telemetrije omogućuje analizu vožnje i prilagodbu performansi prema željama vozača. Sigurnosni sustavi uključuju napredne asistencije poput adaptivnog tempomata, sustava za zadržavanje vozila u traci i autonomnog kočenja u nuždi. Integrirani senzori i kamere osiguravaju maksimalnu preglednost i sigurnost pri visokim brzinama. Rimac Navara 2026 također nudi različite načine vožnje, od udobnog cestovnog režima do ekstremnog trek moda namijenjenog stazi. Ovaj hiperautomobil